hiljada je nas na birovu, 100.000 je na birovu, 500.000 je na Federaciji Bosne i Hercegovine. A koliko je tek oni koji rade za bjedni 300 maraka po 14 sati, niti su prijavljeni, niti su osigurani. To je katastrofa. To je katastrofa. Ovim putem želimo iskazati svoje nezadovoljstvo trenutnom situacijom u kakvom živimo, ekonomskim stanjem, ekonomskim statusom. Naša privreda se mora pokrenuti. Bez privrede je sva ova priča bez veze. Ali privreda se neće promijeniti dok god je ovakva vlast, dok god nam oni govori šta ćemo raditi, kako ćemo. Oni koji su nadležni za naše zapošljavanje, socijalni radnik i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta i Ministarstvo za socijalni rad, politiku i povratak, ništa ne čine po tom pitanju. 6 mjeseci pišem inicijative, ali odgovor je jednostavan. Finansijskih sredstava nema. Dosta je više toga. Oni nas ne žele ni u školama, ni u fabrikama, ni u privatnim preduzećima, zato što se mi borimo za narod. Mi smo ti socijalni radnici koji štitimo prava radnika. Dosta više toga. Mi želimo da radimo svoj posao, želimo da pomognemo djeci u školi. Ta djeca proživljavaju traume, djeca iz razorenih porodica. Nek se zapitaju zašto se razvode brakovi, zašto djeca imaju traume, zašto su tuče i zašto, nek se zapitaju. Zašto ne oformi stručni tim u školama koji će raditi po tom pitanju rješavanja maloletničke delikvencije. Ove lopove ovdje, mangače ovdje, sud krije, vlada ova. Znači ovo je svaka čast omladini, ovo je vakat, ovo je više došlo do ogušli. Na čekanju sam! Evo vi ste krivi lope, uzeti se firme, uzeti se! Mi smo ovdje ispred grupe Udar, udruženje mladi velika djeca, došli smo da kažemo da je krenulo. Znači, mi smo i prije pokušavali slične stvari da upozorimo da su popljačkali sve fabrike, da su to predali u ruke, znači, ljudi koji nisu sposobni da pokrenu. Imamo radnike preko 100.000 ljudi nezaposlene. Imamo mlade koji sa fakultetima nemaju posao i ovo neće stati. Znači, ja pozivam i svoju ženu i djecu i sve da nam se priključe, ne danas. Svaki dan ćemo izlaziti, svaki dan ćemo ih blokirati. Znači, ako ne udovolje zahtjevima da odu, mi ćemo iskinuti. Znači, mi imamo dovoljno snage zato što imamo inteligencije, ali nemamo više vremena da čekamo. Ja nemam čime da prehranim dvoje djece. Ovi ljudi nisu dobili 20 godina platu. Nisu im uvezali doprinos. E jebem im ja mater u pičku.